učeće utakmice između Titi Časa i Kipe Braški finale kupa. Molim vas jedna pauza. Get
sam se ne došao. Još malo. Jao. Kljač prišao.
Bežo, tvoj raz. To mi smeru. Čekaj. Pusti. Thank you.
12 minuty z kilku defekcji. Nie wyjście w lewego Anoś. Ale to frynie. Teraz ja nie się żywię. Thank you.
Ecco! Ecco!
Sas i Praska.
prekršaj u drugom poluvremenu za ekipu Tipek Sas. Thank you.
Thank you.
Ano Corinthians. Drugi prekršaj za ekipu Tipek Sasa. Može.
Treći prekršaj za ekipu Tipek Sasa. Готово! Е, пинг!
8 minutu za ekipu Tipeksas pogonot je postigao Tukadinić. Sas pogodak je postigao Nedić. Thank you.